Povodom godišnjice ubistva premijera Đinđića, Kanal 9 emituje dokumentarni film Slaviše Lekića, Zoran Đinđić, Hipoteka. Film o Srbiji koja nije razumela svog premijera, o Srbiji koja Zorana Đinđića počela da shvata tek 12. marta 2003. Između ostalih u filmu govore Milo Đukanović, Dragan Đilas, Boris Tadić, Žarko Korać, Zoran Živković, Gašo Knežević, Čedomir Jovanović, Latinka Perović, Nenad Čanak, Miloš Vasić, Srđa Popović. Zoran Đinđić, Hipoteka, subota 21 sat, samo na Kanalu 9.